Drage mlade Makedonke i Makedonci, građani Makedonije, kao što vjerujem znate, Republika Makedonija posebno mi je na srcu. Makedoniju volim ne samo zato što je zemlja izuzetne povijesti, kulture i tradicije, ili pak zemlja bogata prirodnim ljepotama. Makedoniju volim jer je zemlja srdačnih i srčanih ljudi. Uvijek me je oduševljavala vaša hrabrost i odlučnost u borbi za očuvanje nacionalnog identiteta i kulture vaše zemlje i naroda. Znam da vas je upravo ta ljubav prema vlastitoj zemlji godinama vodila u teškim borbama s kojima ste bili suočeni. Promatrajući vašu borbu i nepravdu koja vam se godinama nanosila, nisam mogla ostati po strani jer duboko vjerujem da građani Makedonije zaslužuju poštovanje i pravdu, zaslužuju biti punopravni građani i građanke Europske unije i u europsku obitelj donijeti svu puninu svog identiteta. Danas smo suočeni sa posebnim izazovom, koji je možda jači nego svi prethodni izazovi. Ovaj trenutak presudan je trenutak makedonske povijesti koji će odlučiti o makedonskoj budućnosti. A makedonska sadašnjost i budućnost ovisi o njezinu narodu. U suverenitet Republike Makedonije nitko nema pravo nasilno zadirati. Narod ima pravo izabrati svoj put, a vlast koja proizlazi iz naroda mora biti odgovorna svome narodu. Narod je taj koji treba donijeti konačnu odluku o svojoj budućnosti. Vi ste jedini ti koji na to imaju pravo. Nemojte dopustiti da se vaš glas ne čuje ili da ga netko uguši. Od Makedonije se traži povijesni presedan. Od Makedonije se traži da se odrekne svog identiteta. A o identitetu se ne može pregovarati, jer nas on čini onim što jesmo. Na vašem identitetu zasnovana je vaša prošlost, izgrađena vaša država, on je temelj vaše sadašnjosti i budućnosti. Vaš identitet, ono što vas čini Makedoncima i ponosnim građanima Makedonije, identitet vas razlikuje od svih ostalih naroda Europe i daje vam posebnost. Duboko vjerujem da budućnost Makedonije leži u njezinu narodu, a posebice u vama mladima. Drago mi je vidjeti da ste proaktivni, da se borite i da želite promjene. Vjerujem u vas i vjerujem u budućnost Makedonije.